Na vojnom poligonu, nedaleko od litvanskog grada Pabrada, koji je blizu tromeđe te Baltičke države s Bjelorusijom i Rusijom, počela je jedna od najvećih NATO vojnih vježbi. Ovo je samo dio akcije kojem NATO šalje jasnu poruku da će se napad na jednu saveznicu smatrati napadom na cijelu alijansu. U vježbi učestvuje 4000 litvanskih i NATO vojnika iz 11 zemalja alijanse. Simbolično nazvana Gvozdeni Vuk, vježba je dio odluke NATO-a da od 2017. poveća svoje prisustvo u Baltičkim zemljama i Poljskoj kao odgovor na rusku agresiju u Ukrajini. NATO bataljon za pojačano prisustvo u Litvaniji pod vođstvom Njemačke. Mi smo tu jer se Litvanija i sve Baltičke države osjećaju ugroženo. NATO trupe treniraju s litvanskim snagama, daju im podršku i pomoć. To je znak budućim agresorima da ne dolaze u Litvaniju. Ona je pod zaštitom NATO-a i bit ćemo spremni da zajedno odgovorimo na bilo koji izazov. A jedan od norveških vojnika, učesnika u vježbi, kaže da pripreme trupa nijesu naporne i duge. Vježbe traju 2 sedmice. Zajedno s litvanskim vojnicima vježbamo planiranje i izvođenje ofanzivnih i odbrambenih operacija. Svaki od vojnika zna tačno šta je njegov zadatak. Litvanija je od 2004. članica NATO-a. Vježbe sa NATO saveznicima, kažu litvanskoj vojsci, veliko su iskustvo za njihove pripadnike. To je odlična prilika za naše vojnike da povećaju spremnost i sposobnost. Ova zajednička vježba s vojnicima saveznica samo je dio benefita koje je naša država dobila članstvom u NATO. Osim po broju vojnika, ova vježba značajna je i po broju vojnih vozila, a njih će biti više od 1000.